Jedan od trojice diplomata biće poslat u Srbiju kao specijalni izaslanik Evropske unije za konačno rešenje kosovskog pitanja. Miroslav Lajčak, Karl Bild i Wolfgang Waldner imena su diplomata oko kojih se lome koplja u Briselu kako bi jedan od njih trojice bio poslat u Srbiju kao specijalni izaslanik Evropske unije za konačno rešenje takozvanog kosovskog pitanja. Evropska unija rešena je da paralelno sa američkim izaslanikom Richardom Grenellom, kog je imenovao predsjednik SAD Donald Trump, na teren pošalje karijernog diplomatu iz svojih redova. Konačna odluka biće doneta uskoro. Miroslav Lajčak je slovački političar i diplomata. Od 1999. do 2001. bio je asistent specijalnog izaslanika generalnog sekretara Ujedinjenih nacija za Balkan. Od 2001. do 2005. i ambasador u Jugoslaviji, Albaniji i Makedoniji. Od 2007. do 2009. bio je visoki predstavnik Ujedinjenih nacija za Bosnu i Hercegovinu. Od 2009. do 2010. obavljao je funkciju šefa diplomatije. Od 2012. u slovačkoj vladi obavlja funkciju zamjenika premijera i ministra inostranih poslova. Carl Bildt je švedski političar i diplomata. Carl je bio član švedskog parlamenta od 1979. do 2001. Također bio i premijer Švedske od 1991. do 1994. godine. Od 1995. do 1997. bio je na funkciji visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu. Od 2006. do 2014. bio je ministar spoljnih poslova. Wolfgang Waldner je austrijski političar, diplomata i kulturni radnik. Od 83. do 87. bio je kulturni ataše u austrijskoj ambasadi u Sjedinjenim Američkim Državama. Od 88. do 99. rukovodi Njujorškim kulturnim forumom. Od 99. do 2011. bio je generalni direktor Bečkog muzeja. Od 2011. do 12. bio je državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova i od 2016. nalazi se na poziciji ambasadora Austrije u Vašingtonu.